Knjiga Život prije i poslije Srebrenice SNF Smajlović Muhić je autobiografsko djelo. Emocije, bol i tugu morala je ponovo proživjeti da bi svima nama dala svjedočanstvo o vremenu i prostoru sudbonosnim za Bošnjake. Pisani trag iznimno je važan za preživjele žrtve genocida za stanovnike Bosne i Hercegovine, kao i za našu historiju, kaže autorica. Dodaje da je njen motiv pisanja prvenstveno da se ne zaborave žrtve genocida, Srebrenice i Podrinja. Kada sam napunila 45 godina, zapravo to je bila jedna velika prekretnica u mom životu, pošto je moj babo rahmetli ubijen u genocidu sa 45 godina. I čini mi se da sam tog trenutka nekako postala preko noći izrelija i samosvjesnija i nisam doista mogla nastaviti živjeti kao da se ništa nije dogodilo. Sigurna sam da sve u našim životima ima svoje zašto i zato i da se baš tada desilo suočenje s narativom o mojoj porodici Smajlović. I to je jedan od razloga pisanja mog spisateljskog rada. Pored ove napisala je još 4 knjige koje govore o životu i genocidu u Srebrenici. Kroz promocije nastoji njegovati kulturu sjećanja na žrtve genocida tokom cijele godine. Srebrenica bi doista trebala biti cjelogodišnja tema, a ne da se govori o Srebrenici 10 dana pred dženazu i nakon toga kao da ništa nije ni bilo. Ja se i trudim da tokom cijele godine radim na nekim projektima, da održavam promocije i nekako se ne vežem samo za ovaj dio što se tiče pred juli. Aktivna sam tokom cijele godine. Knjiga Život prije i poslije Srebrenice iz štampe izišla u junu 2018. godine. Prevedena je na engleski i turski jezik, a u toku je realizacija prevoda na makedonski i njemački jezik.